Čitanjem optužnice i uvodnim riječima Državnog tužilaštva i odbrana počelo je suđenje devetorice optuženih za ratni zločin počinjen na području Orašja tokom 1992. i 1993. godine. Za zločin u Orašju optuženi su Đuro Matuzović, Ivo i Tado Oršulić, Marko Dominković, Joso Nedić, Marko Blažanović, Mato i Anto Živković te Stjepo Đurić. Učestvovali u širokom i sistematskom napadu usmjerenom protiv civilnog stanovništva srpske nacionalnosti na području opštine Orašje, znajući za takav napad i da njihove radnje predstavljaju dio napada, planirali, počinili, naredili, podstrekavali, pomagali, organizovali, omogućili i usaglašavali se činjenjem i nečinjenjem sa progonom srpskog stanovništva na političkoj, nacionalnoj, etničkoj, kulturnoj i vjerskoj osnovi sa teritorija pod kontrolom Hrvatskog vijeća odbrane, suprotno pravilima međunarodnog prava i to ubistvima, zatvaranjem ili drugim teškim oduzimanjem fizičke slobode, mučenjima, silovanjima i drugim nečovečnim djelima slične prirode učinjenim u namjeri nanošenja velike patnje ili ozbiljne fizičke ili psihičke povrede ili narušenja zdravlja. Prema optužnici, oni su zločine počinili kao pripadnici komandnih struktura Hrvatskog vijeća obrane i policije u Orašju, te kao pripadnici vojne policije. Vlado Adamović, advokat prvooptuženog Matuzovića, u uvodnim riječima je istakao da je optužnica pisana na način vađanja činjenice iz konteksta te da postoje mnoge nelogičnosti u njoj, tvrdeći da će to odbrana i dokazati. Krešimir Zubak, advokat četvorooptuženog Marka Dominkovića, izjavio je da se na osnovu optužnice može izvesti zaključak da je agresija na Bosnu i Hercegovinu bila legalna. Nastavak suđenja zakazan je za 6. septembar. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je zatražilo da Naser Orić i Sabahudin Muhić, optuženi za ubistva tri zarobljenika srpske nacionalnosti u mjestima Zalazije, Lolić i Kunjerac kod Bratunca, budu kažnjeni u skladu sa zakonom. Tužilac Miroslav Janjić smatra da je na osnovu iskaza svjedoka i haške presude Naseru Oriću dokazana je tvrdnja iz optužnice, prema kojoj se Oriću i Muhiću na teret stavlja ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. U završnoj riječi tužilac Janjić najviše se pozivao na iskaze zaštićenog svjedoka O1 koji je kazao da je bio svjedok ubistva Slobodana Ilića, te da je vidio kako je Orić u predjelu prsa i glave udarao Ilića. Nalazio sam se pored kuće na Zalazju. Tri ili su četiri dovedena tog momenta kad sam se ja tu zadesio. Ovaj i Orić je od ozgo sišao sa stepenica. Uveli su ih tamo u dvorište te zarobljenike. Imali su SMB uniformu, ja mislim. Ne svi, ali dva i tri bili su u vojnoj uniformi. Orić je sišao od ozgo i počeo pitati te zarobljenike koji su već bili vezani kada su došli na to mjesto gdje smo se nalazili, jer mi smo svi išli oko Orića, bili smo oko njega, poštovali smo ga, cijenili. Koji je Orić? Naser Orić, moj komandant. On je sišao od ozgo i počeo ispitivati te ljude i jednoga je kojeg sam primijetio, vidio sam ga od te gužve, vidio sam da je nešto isprovocirao Orića i da ga je Orić jednom udario. Tužilaštvo se pozvalo i na iskaz Ibrana Mustafića koji je tokom svjedočenja kazao da mu je Orić u svom stanu priznao ubistvo Slobodana Ilića. Spominjući ubistvo Milutina Miloševića i Mitre Savića, državno tužilaštvo je iznijelo kako smatra da su svjedoci nedvojbeno potvrdili kako su u oba zarobljenika pucali i Orić i Muhić. Orić je optužen kao osoba koja je 1992. godine bila komandant štaba teritorijalne odbrane armije Bosne i Hercegovine, a Muhić kao pripadnik tih snaga. Nastavak suđenja zakazan je za 12. septembar kada će biti iznesene završne riječi odbrana optuženih. Na suđenju za zloupotrebe u službi za poslove sa strancima uposlenik sigurnosne službe ispričao da su se 17. januara 2014. godine u jutarnjim satima u hotelu Ero sastali Vlatka Puljić, informator Alfa, Boris Kordić i Josip Kvesić. Svjedok pod oznakom MNJ je kazao da je sastanak trajao manje od sat vremena, ali ne zna šta su pričali jer mu zadatak nije bio da prisluškuje. Optužnica tereti šefa terenskog ureda Mostar u službi za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine Borisa Kordića, inspektora u Mostarskom terenskom uredu iste službe Josipa Kvesića i direktoricu firme Vlamon Vlatku Puljić, da su kao organizovana grupa zloupotrijebili položaj i prijetnjama iznuđivali određene vrste koristi od stranih državljana na području Hercegovine. S njima je bila i optužena Ana Miličević, ali je ranije po sporazumu osuđena na uslovnu kaznu. Na ročištu je iskaz dao i Michelangelo Satriano, italijanski državljanin nastanjen u Bosni i Hercegovini, koji je posvjedočio da je radio kao prevodilac u terenskom centru službe za odnose sa strancima u Mostaru, kada je ispitavan Luigi de Iucidibus. Gospodine Satriano, ko je osim vas bio prisutan
Znači, u taj ured, koliko se ja sjećam, bila je Stanka, inspektorica, bilo je Josip, bio je naravno Luigi, ja, i bio je njegov advokat. Da li je bilo kakvog poslovnog odnosa između vas i nekog od inspektora, odnosno bit ću konkretni, Kvest Josipa ili Kornic Borisa? Znam šta je poslovno. Mislim da ako ja sam imao neki poslovni san ili nešto tako, jel? Da. Nisam ništa direktno, osim ja sam odmah prvo rekao kada je to Sipa mi je to pitalo isto, za Borisom, ja sam faktično prodavao moj auto tada Borisom, ništa više. To je jedini odnos, ajmo reci, poslovno što smo imali, da. A ostalo ništa. Nastavak suđenja zakazan je za 25. septembar.